Isto tako da se daje mito. Znači to, ovaj, sudije su, tu je opravdana sumnja kad su u pitanju kad je sudije za mito. Opravdana, šta, sumnja. Kaže, imam Kurtobi, kaže, nije, kaže, opravdana sumnja. Kaže, to je u naše vrijeme sigurno. Imam Kurtobi, kaže, to je u naše vrijeme šta? Završena priča. Što mislite onda, šta je u našem vremenu? Vrijeme Kurtobija i mama, 7. hidžretsko stoljeće, pa to je stoljeće zlata, svijeta na sve strane. Zlato sa nebesa pada. Kaže, kod nas je to sigurno. Šta je onda u vremenu nakon tog vremena sa Allah smiruje mamu Kurtobiju? Jer čovjek daje mito. Ne treba uvijek kad daje mito pitati jesam li griješan. Jesam li ja griješan što sam dao mito? Nemoj tako pitati. Ti gledaj da ne navodiš druge da čine grije. Od tebe službenik traži mito. Kažeš, jesam li griješan ako mu dam? Nisam. U redu, daj mi. Kaže, i ti mu daš. Ali ti si njega naveo na šta? Naravno. Pa nemoj pitati, znači ovaj, nemoj pitati jel samo meni grije, nego gledaj da li će neko drugi biti griješan zbog tvoga šta. Jer ti si mu omogućio. Da nije bilo takvih, ne bi... Samo malo, samo dozvoli da završimo. Pitanja su postoje, Allah te poživi. Znači, nemoj navoditi druge ljude šta da čine? Da čine grije. Došlo je u hadisku od Buharije, de Buhureire, da je poslanik, sal sam rekao, kaže, doći će vrijeme ljudima kad neće nekoga od njih zanimati odakle je stekao imetak, iz halala, iz harama. Bitno je da samo bitno je da kapa, da dođe. A halal, haram, to je posljednje o čemu ljudi razmišljaju.